U cilju ublažavanja posljedica inflatornih kretanja, opredjeljenje Vlade Republike Srpske je da pruži podršku i najstarijoj populaciji. Kako bi se poboljšao standard penzionera, intervencijom Vlade penzije u tekućoj godini uvećane su za 15%. Sadeta Ranosavljević iza sebe ima punih 40 godina radnog staža. Sa trenutnim primanjima, kaže, može da pokrije osnovne životne potrebe. Dosadašnja povećanja penzija i jednokratne pomoći svakom penzioneru pa i njoj znači mnogo. Svakom penzioneru pomoć dobro došao, ma ukoliko nećemo biti sada da gledamo količinu novca. Bitna je pažnja, a i nek se malo i pripomogne novčano. Penzioneri će u narednom periodu biti na listi prioriteta, poručila je predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Mislim da smo evo nekih mnogo godina iza nas uspjevali korak po korak da poboljšavamo njihovu materijalnu situaciju, ali isto tako da prepoznamo i mnoge druge njihove potrebe. Banjalučki penzioneri dalje očekuju da im gradska uprava isplati jednokratnu pomoć u iznosu od 100 maraka. Ne žele, kažu, subvencije kroz električnu energiju, već sredstva odobrena u Skupštini grada. Tih 100 maraka koje je donijela Skupština grada jednoglasnom odlukom svih odbornika do današnjeg dana nisu isplaćen. Penzioneri su kategorični da se to uplati njima na tekuće račune, a on će izvršavati svoje obaveze. Predsjednik Banja Lučke gradske skupštine Mladen Ilić tvrdi da se penzioneri nalaze u nezavidnoj poziciji i da su postali predmet političke borbe. Mi ćemo istrajati da oni dobiju ta financijska sredstva. Svjesni smo da u ovom svemu što se izdešavalo prethodnih mjeseci na globalnom nivou, ti troškovi i njihovih života kao i svakog pojedinca u Republici Srpskoj su znatno veći. Skupština grada nije donijela odluku o isplatu jednokratnog iznosa građanima, penzionerima, već grant elektroprivredi. To što sada gradska uprava pominje subvencije električne energije nije sporno za penzionere, ali hoće i svoje 100 maraka čiju je isplatu potvrdila gradska skupština i za što već postoje sredstva u budžetu.